Predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojio je inicijativu za smjenu Zorana Galića, a zastupnici HDZ-a su glasali protiv. Možda se postidimo i pred još jednim gostom, odnosno gošćom. Do marta smo mogli i vidjeti neki rad i trud u državnom parlamentu, a onda kada je Evropska unija popustila s pritiscima i parlamentarci su se opustili. Danas je sjednica kao i one ranije bez evropskih i reformskih zakona. Većina otvoreno kaže da nisu ništa uradili. U RS-u kažu da jesu nešto na entitetskom nivou. Sve će to kazati predsjednici Evropske komisije koja krajem sedmice dolazi u našu zemlju. Trebali su biti održani koalicioni sastanci od kojih još nema ništa. Ono što je mogao nagovijestiti prvi čovjek SDP-a jeste da bi mogli biti održani početkom naredne sedmice. Dolazak predsjednice Evropske komisije pozdravlja, ali ne čekaju je svjetlog obraza. Pa nemamo se baš čime pohvaliti da dočekamo da kažemo da smo napravili neki iskorak, jer nije to nikakva tajna. Naravno, nije ništa lakše ni ako kažemo svi, jer svako od nas će vjerovatno reći da nije do njega. Znamo šta je i koji je u ovom trenutku generator blokada. Nije baš da ništa nije urađeno, kaže državna parlamentarka iz kluba vladajućeg SNSD-a. Sve što je pričano i dogovarano kada je u pitanju evropska regulativa sa gospođom von der Leyen, Republika Srpska je svoj dio ispunila. Mislim da je čak 111 stavova usaglašeno. A šta smo se na dva? Pa da li je problem samo ta dva ili je problem što su četiri kantona bila protiv? Sjećate se? Očigledno je ova dva. Znači samo i do Srba, samo i do Republike Srpske. Evropska unija ne razdvaja Bosnu i Hercegovinu i jasno traži realizaciju reformske agende kroz rad državne vlasti, a ne entitetske ili nekog nižeg nivoa vlasti. Da reformska agenda nije prihvaćena u Briselu, jer od 113 dvije tačke nisu završene, jasno je to i zamjeniku predsjedavajući državnog zastupničkog doma. Ja se nadam da će biti dovoljno razuma u svim političkim partijama, strankama u Bosni i Hercegovini da u narednom periodu napravimo dodatni iskorak kao što smo to napravili do 3. mjeseca ove godine i kako bi ponovo pokrenuli ovaj proces približavanja Evropskoj uniji, potpuno otvaranja pregovaračkog procesa, dobijanja datuma početka pregovora. Dnevni red sjednice državnog zastupničkog doma odražava efikasnost rada, odnosno nerada na putu prema Evropskoj uniji. Na njemu nije bilo ni jednog reformskog zakona, odnosno onoga koji otvara put prema članstvu u Evropskoj uniji. Pretpostavljam da von der Leyen danas dolazi da zapravo izda novu domaću zadaću, a to se odugovlači i Bog zna dokad ćemo ići u nedogled sa takvim zadacima koje Bosna i Hercegovina nije u stanju da ispoštuje, odnosno realizira. Ovo je na uspjeh vladajuće strukture, ocjenjuje zastupnik kluba PDP-a, podsjećajući na velika obećanja. Jedno od njih je da BiH ide snažno i sigurno prema punopravnom članstvu u Evropsku uniju. Zašto se nalazimo na samom repu i zašto smo zaglavljeni u tim brojnim njihovim unutrašnjim blokadama u kojoj pokušavaju da prebaci krivicu sa jedni na drugi, a u suštini oni vladaju ovom zemljom, oni su savjet ministara, oni drže izvršne strukture i oni imaju maksimalnu, potpunu odgovornost. Do marta se nečim moglo i pohvaliti, a danas teško s bilo čim. Politička situacija nije nikak gora u odnosu među koalicionim partnerima, da jednostavno nema zakona, nema svega onoga što je neophodno da bismo prije svega, evo, program reformi vezano za plan rasta ispoštovali. Predsjednica Evropske komisije doći će i otići, kao i mnogo puta do sada. Vlastima će ostati dalje obaveze, no hoće li oni izabrati onaj put koji BiH društvo vodi prema razvoju i prosperitetu?